Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo riječ napiši, pogriješiš li ti, samo obriši. Pokušaj i opet uz malo truda, nauči slova sva ti, stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo! Pozdravlja vas opet vaša Mimi! Moje bubice veselice, nedostajale ste mi. Jeste li bili vrijedni? Jeste li uvježbali pisati sva dosadašnja slova? Učimo novo slovo. Onda možemo krenuti u novu epizodu moje prve ABCD. Vrijeme je za novu slovnu avanturu. A to znači još pjesmica o slovima i još mnogo pisanja. Što mislite? Koje slovo je na redu? Danas učimo kako izgleda i kako se piše slovo I. Slovo I je veoma, veoma važno. Ono spaja mnoge riječi i pojmove. Sigurno imate prijatelje i prijateljice kojima ime počinje na slovo I. Slovo I je najlakše za pisanje. Sastoji se od jedne jedine crte. Pogledajmo kako se piše slovo I. Jedna ravna crta odozgo prema dolje i to je sve. Nema dalje. Ponovimo još jednom. Jedna ravna crta odozgo prema dolje i to je sve. Nema dalje. Slovo I. Naučimo nekoliko riječi koje počinju na slovo I. Iglu. Injekcija. Igla. Ponovimo još jednom kako se piše slovo I. Jedna ravna crta odozgo prema dolje i to je sve. Nema dalje. Ma bravo, bravo! Ovo slovo ima samo jednu crtu. Hajdemo poslušati pjesmicu o slovu I. Hoćemo li je otpjevati zajedno? Slovo I sad učimo mi, sve ćemo znanjem iznenaditi. Iglu, igla, injekcija, to je današnja lekcija. Slovo I je najlakše slovo, pokaži svima da znaš nešto novo. Ponovimo kako se piše slovo I. Jedna ravna crta odozgo prema dolje i to je sve. Nema dalje. A sada naučimo pisati neke nove riječi. I, G, L, U. Iglu. I, Nj, E, K, C, I, J, A. Injekcija. I, G, L, A. Igla. To bi bilo sve od mene za vas. Ljubi vas vaša Mimi.